Narodna biblioteka Simeon Piščević u Šidu bogatija je za oko 300 novih naslova. Reč je o donaciji Udruženja za kulturu, umetnost i međunarodnu saradnju Adligat, a koja se sprovodi u sklopu akcije Milion knjiga za Srbiju. Reč je uglavnom o knjigama beletristrike i poezije, a vrednu donaciju uručio je predsjednik Udruženja Adligat Viktor Lazić. To je jedna dvosmjerna saradnja. Nama ljudi i institucije knjige poklanjaju, mi biramo šta je posebno značajno da ostane u muzeju knjige, a veliki broj knjiga onda distribuiramo dalje onima kojima su potrebni. Cilj je da svaka knjiga pronađe svog čitaoca. Knjiga nema značaja ako je zatvorena, ako je niko ne koristi. Dakle, veoma je važno da knjige cirkulišu. Mi smo sada u Šidskoj opštini poklonili oko 500 knjiga. Jedan deo je poklonjen udruženju žena Filip Višnjić u Višnjićevu, a drugi deo smo doneli ovdje u Šid. Akciju su podržali i Srpska akademija nauka i umetnosti, Udruženje književnika Srbije, Srpsko književno društvo i druge institucije. Ova lepa saradnja ostvarena je na predlog Dragane Simić poreklom iz Šida. Na vrednoj donaciji zahvalili su se predstavnici Šidske biblioteke, kao i direktor kulturno-obrazovnog centra Šid, koji je ovom prilikom donatorima uručio poklon najnovije naslove šidskih pesnika i pisaca. Kulturno-obrazovni centar se bavi između ostalog i izdavaštvom, tako da svake godine izdamo određeni broj knjiga, to nisu veliki tiraži, ali uvek jedan broj knjiga i ostane. Tako da smo odabrali jedan deo knjiga koji od naših autora, pre svega zavičajnih, naš je recimo novi zbornik, jedan deo časopisa, nekoliko brojeva časopisa za kulturu Šidina, određeni broj primjeraka, i mislim da će nama značiti da to dođe do čitalaca u drugim krajima Srbije, kao što nam znači i poklon koji smo dobili od Adligata, da vidimo i tu stranu srpske književnosti, šta ima novo i šta je u trendu. Inače, u prethodnih 6 godina Udruženje Adligat sa saradnicima u sklopu akcije Milion knjiga za Srbiju poklonilo je oko 500 000 knjiga u više od 300 institucija širom Srbije. Nakon evidentiranja materijala, na radost čitalaca, novi naslovi naći će se na policama Šidske biblioteke.